evo možda samo par vaših razmišljanja o trenutnoj situaciji u HNS-u. Čujte, do kraja vi će HNS pederi, nogomet ste sjebali, onda tu nešto nije u redu. Znate, narod je najvažniji. Mi smo svi radi tog naroda, a oni su počeli zanemarivati. Šuker i Mamić misle da su oni najvažniji. Ne, mi smo radi njih. Oni dok to ne shvate, uvijek će biti HNS peder i nogomet ste sjebali. Tako da nisam zadovoljan i sigurno da u jednoj poziciji, ako bi je izborio, mogao bi lakše ih uvjeriti da to ne ide tako, jer u tom trenutku, znate, kad ste na vlasti, vlast može sve. Njih ne možete uvjeriti nekim pedagoškim metodama. Oni misle tako, jedini način je da im nekim zakonskim regularama ih dovedeš u jedno razumno stanje da shvate da su oni radi raje, a ne raja radi njih. Biste li zasjeli ponovo na izborničku klupu kada bi vas pozvali Republike Hrvatske, Hrvatske reprezentacije? Evo vidite, ja sam do sada šutio. Ali vi imate nešto u sebi, znate, dobrim će potom palujete, vi izvadište ono što ja nikad ne bi rekao. Da su oni bili manje sujetni i da su ovog starog konja zvonili da bude uz bok Nike Kovača, mi bi bili u finalu svjetskog prvenstva. A evropsko prvenstvo bi osvojili 100% da sam bio u Čačiću. Ne, oni 100% bi bili prvaci Evrope. Oni ne znaju šta to znači za ovaj narod biti prvak Evrope. Niko nije vjerovao da će Hrvati pokupiti toliko medalja. A svi su vjerovali da imamo koncentrat talenta u reprezentaciji, da možemo biti prvaci Evrope. I onda Čačić zajebe jer nije bio u stanju da povuče neki strateški potez koji bi bio presudan da mi budemo prvaci Evrope. Oprostite, ali evo to sam morao reći.